Mnogo je u emisiji KTV televizije rekao da će Vučić imati tragičan kraj i ne samo on, već i cela njegova porodica. U redovima kruševačkih naprednjaka oštro osuđuju ovakve pretnje predsjedniku Srbije i nadaju se da će relevantne institucije reagovati. Srpska napredna stranka, gradski odbor Kruševac najoštrije osuđuje svaki vid pretnje i nasilja nad našim predsjednikom, gospodinom Aleksandrom Vučićem i njegovom porodicom. Građani Kruševca su se jasno odredili na izborima i velikom većinom dali glas politici koju predvodi Aleksandar Vučić. Gradski odbor Kruševac zahteva i momentalno moli sve relevantne institucije ove države da najhitnije reaguju i spreče ne samo pojedince poput tog kog ste vi pomenuli, no i grupe da na bilo koji način nasiljem i pretnjama utiču na bilo kog građanina ove zemlje, a naročito ne na instituciju koju predstavlja naš predsjednik Aleksandar Vučić. Narodni poslanik Zoran Tomić osudio je pretnje, navodeći da je to nedopustivo i za svaku osudu i kaznu. Svakako da takav način vođenja politike je nešto što je karakteristika dna političke scene, ne samo u Srbiji, već i širom našeg regiona. Građani su jasno na izborima 21. juna rekli da ne podržavaju uličarsku politiku, ne podržavaju nasilje i pretnje, već da zapravo podržavaju samo politiku razvoja i politiku koja će doneti dobro razvoju celokupne naše države i svih njenih građana. Apsolutno osuđujem njegovo ponašanje i njegove izjave i pozivam nadležne organe da reaguju u skladu sa zakonima, jer svakako da takav vid političke borbe je nešto što je apsolutno neprihvatljivo i što ne sme služiti kao primer bilo kojim drugim licima. U posljednje vreme pretnje upućene predsjedniku Srbije i njegovoj porodici su sve učestalije, a posljednje istupanje lidera opozicije Kruševljani su najoštrije osudili, smatrajući da porodica ne treba da se meša u političke obračune. Juče je lider opozicije Srđan Nogo rekao da će predsjednik Srbije završiti tragično kao i cela njegova porodica. Kako vi to komentarišete? Pa šta da vam kažem, to su gluposti koje treba da se spreče, već je krajnje vreme da se dođe do nekog rešenja. Ne sme da se vređa predsjednik, ne sme da se vređa Srbija, a ima ih mnogo. Od Đilasa pa nadalje. Tako bi trebao uzeti zid, šta biš? Jednostavno politički se bori protiv njega, šta? Šta je krivo porodica, šta je kriv ko? Ja mogu samo da kažem da su to gluposti i budalaštine. Drugi komentar ne bi mogao da vam dam, jer stvarno ovaj narod je poludo, ne zna više šta rade. To je trebalo davno pohapsiti i Đilas i sve ostale. To je moje, jer to je udar na državu. Juče je lider opozicije Srđan Nogo rekao da predsjednik Srbije će doživjeti tragičan kraj kao i njegova cijela porodica. Kako komentarišete to? Pa to su neke nebuloze, to su budalaštine, šta ih dira čovjek. Ajde i on, ajde, ali šta ga diraju njegova porodica i deca. To nikako nije dobro. Ja bi toga kaznio. Ako ima zakon, ja bi ga, znači, zna se gde mu je mesto. Čim pretiš nekome, znači, mesto je u zatvoru. Gradski odbor Srpske napredne stranke Kruševac oglasio se i zvaničnim saopštenjem u kome se između ostalo kaže da je ovakvo ponašanje nedopustivo. Srpska napredna stranka, Gradski odbor Kruševac, najoštrije osuđuje poziv na nasilje i mržnju prema predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici. Smatramo ovakvo ponašanje nedopustivim. Politici nasilja i mržnje koju pojedinci pokušavaju da šire Srbijom, građani su jasno rekli ne. Građani Srbije su protiv nasilja i takve politike i žele razvoj i prosperitet, zašto se predsjednik Srbije i zalaže, navodi se u saopštenju.